U Višegradu je potpisan sporazum o saradnji između Željeznica Republike Srpske i Srbija voza, koji se odnosi na ustupanje dijela željezničke pruge od Vardišta do Višegrada u dužini od 18 km Srbija vozu u turističke namjene tokom ljetne sezone. Nema nikakvih smetnji da dalje voz nastavi sa svojom vožnjom, čak i svakodnevno. Zavisi sve od potreba putnika i od toga koliko turističke agencije budu želele i da koriste. Svakako da je vrlo bitno za samu lokalnu zajednicu, a naravno i sami tim i za Republiku Srpsku, da je bitno da turisti imaju i taj ugođaj da mogu vozom otići iz Višegrada do Mokre Gore, do Šarganske Osmice i da se vrati nazad.